Ovde sam u ulici koja vodi ka jednom od većih naselja Radin Do. Ljudi koji žive u ovom naselju predlagali su da se ovde napravi da li neki nadvožnjak kako ne bi kad silaze od ozgo prelazili ovde. Evo, to je staza kojom idu. Tu. I onda prelaze tamo. Veoma opasno. Uskoro će da se radi ova pruga konačno, nadam se. Evo tu. Tu prolazu. Prolaze prugu. I onda idu tamo. Čuo sam da je bio neki predlog sa železnicu. To ću danas da proverim. Pa ću da vam kažem.